Moj se život temelji na mome stvaralaštvu, rekao je jednom prigodom Edo Murtić i time najsnažnije definirao svoj intelektualni i umjetnički koncept. Njega je gotovo karizmatski promicao tijekom izuzetno dinamičnih i plodnih desetljeća svojeg. Slikarev životni put započeo je 4. svibnja 1921. godine u Velikoj Pisanici kraj Bjelovara. No već kao četverogodišnji dječak naći će se u zagrebačkom predgrađu Trešnjevka, kamo se obitelj Murtić preselila 1925. godine. Tako je Zagreb postao grad Murtićeva djetinjstva i školovanja. Na Zagrebačkoj akademiji likovnih umjetnosti, koju upisuje 1939. godine u klasi Ljube Babića, učvrstit će svoja slikarska znanja stečena u obrtnoj školi kod profesora Kamila Tompe, Ernesta Tomaševića i Ede Kovačevića. Još za studentskih dana slikar je pokazao zavidnu razinu poznavanja i umijeća u klasičnim likovnim tehnikama. Radovi datirani u to razdoblje, crteži, akvareli, grafike, slike rađene tehnikom ulja na platnu, najbolje o tome svjedoče. To se prepoznaje i u radovima nastalima za njegova kratkog studijskog boravka u Rimu, Koloseumu i Rimskom motivu. Možemo li već u njima prepoznati pojedine bitne značajke koje će se kasnije manifestirati u plodnom slikarevu dijelu? Činjenica je da je mladi umjetnik pokazao ne samo izvanredno umijeće u likovnim tehnikama, već i iznimno zanimanje za svaku od njih, za pomno i temeljito poznavanje njihovih zakonitosti i otkrivanje u svakoj od njih novih mogućnosti likovnog izraza. Će nakani i njegovu nastojanju za svladavanjem i ovladavanjem likovnim tehnikama planuti i prve iskre velike Murtićeve strasti, u koje će se sve češće i sve jasnije nazirati obrisi snažne individualnosti, koja traži svoj umjetnički izraz. I dobro svladani nauk kod spomenutih profesora umjetniku će biti sigurna poputbina i čvrst oslonac u radu, a sve je očitije da pritom neće ostati samo na onom naučenom. Njegov radoznali duh će ga poticati na nove spoznaje i motive, širit će mu obzore interesa i otvarati paletu svjetlosti i boje. U tim je mladenačkim godinama Edo Murtić jasno precizirao ne samo svoje umjetničko opredjeljenje, manifestirano izborom između Ljube Babića i Krste Hegedušića. Premda izabire Babićev umjetnički koncept, ostaje blizak Hegedušiću po društvenom, odnosno političkom opredjeljenju, kojega umjetnik prepoznaje u socijalnim temama izrazito lijeve orijentacije.
U njima je njegov slobodarski duh nalazio teorijska i filozofijska uporišta u tom humanističkom svjetonazoru. Na tim se zasadama i priklonio onim političkim rješenjima koja su promicali hrvatski intelektualci, između kojih je nedvojbeno ličnost Miroslava Krleže imala magnetsku privlačnost. Jasnoća Murtićeva političkog i društvenog opredjeljenja rano se očitovala i snažno manifestirala kroz umjetničku i političku suradnju s Jurom Kaštelanom. Radio je grafike za njegovu zbirku pjesama Crveni konj 1939. godine, upravo kada počinje tragični drugi svjetski rat. Priklonio se još u studentskim danima ljevičarskim idejama, u kojima je prepoznao privlačne humanističke ideale o slobodi i jednakosti kao temeljnim ljudskim pravima, a njima je tako snažno težio Murtićev slobodarski duh. To su ideali koji su privukli brojne hrvatske intelektualce oko sredine 20. stoljeća i nedvojbeno su presudno utjecali na Murtićevu odluku da se aktivno uključi u antifašističku borbu u partizanskim jedinicama. Tako nastaju i brojni njegovi crteži, koji uz nedvojbenu dokumentarnu vrijednost o ratnim stradanjima imaju i onu umjetničku. U suradnji sa Zlatkom Pricom radio je grafičke listove iznimno snažne ekspresivnosti na stihove Jame, impresivne pjesničke poeme Ivana Gorana Kovačića o strahu i smrti. U Murtićevoj interpretaciji ovih potresnih ratnih scena, ali i motiva izrazito socijalno obojenih, interes mu je prvenstveno umjetnički, jer slikar teži likovnosti u izrazu tih prizora i motiva. Upravo će ta težnja za sve većom otvorenošću prema likovnim vrijednostima i traženju novih i drukčijih putova izražavanja biti poticajna u otkrivanju drugačijih interpretacija slikarstva od onih koje je dotad vladao i poznavao. Utjecaj učitelja Babića i Dobrovića davno su oslabili i nove poticaje nalazi u sve značajnijem otvaranju svjetlosti i boji, kojima će se još intenzivnije prikloniti u svojemu slikarstvu. Sigurnom i vještom rukom koncipira slobodnije kompozicije, a bujnija i snažnija svjetlost učvršćuje njezinu strukturu. Otvarajući prostore svojega slikarstva kolorističkoj koncepciji, boja postaje sve izraženija, prodori svjetlosti sve intenzivniji, a potez kistom slobodniji i silovitiji. Iz ciklusa u ciklus ove se njegove nove odlike umnažaju i prerastaju u bitne sastavnice novoga slikarevoga izraza. Krajolik, napose onaj južnohrvatski, prožet mediteranskim suncem, čija svjetlost traži pravu boju, postaje slikareva tema koju sve učestalije istražuje. U razdoblju između 1951. i 1953. godine Murtić boravi u Sjedinjenim Američkim Državama i to presudno utječe na njegove spoznaje. Naime, velegradske okomice i horizontale, dinamični ritam ulica i trgova, posjeti galerijama i muzejima i upoznavanje sa suvremenim američkim slikarstvom i umjetnicima, poput De Kooninga, Poloka i ostalih, utjecat će na njegov drukčiji i slobodni pristup i interpretaciju u slikarstvu. Tih godina u Americi i nastaje poznati ciklus simptomatičnog naziva Doživljaj Amerike. Biće prijeloman u njegovu stvaralaštvu, a imat će golemi odjek u suvremenoj hrvatskoj umjetnosti. Ova je stečena iskustva trajno ugradio u svoje slikarstvo, otvarajući prostore slobodi još snažnije i izazovnije.
Disciplinirajući svoju kolorističku paletu i unoseći prijašnje spoznaje u nove cikluse, primjetna je značajnija meditativnost i ritmički mirnija kompozicija u seriji radova nastalih 50. i 60. godina. Nakon ovoga iskustva, Muštić je krenuo dalje, još dinamičnije istražujući silovitost i mogućnosti boje u novim potezima. Te poteze karakterizira dublje prodiranje u kompoziciju i slobodna i imaginativna ishodišta izrazito apstraktne provenijencije. Smeđa, crvena, crna i bijela boja dominiraju površinom slike, otkrivajući se još izravnije na premisama izrazito gestualnog ishodišta, kojima sada sve intenzivnije produbljuje svoj izraz. Sezan je jedan put rekao, jednom zgodom, da nas boja vezuje sa svemirom. Kako vi gledate na to stanovište? Pa, Sezan kad je to rekao, vjerojatno misli u jednom drugom, jednom ličkom smislu prenesenom. Ja smatram inače da boja je u sadržaju jedne slike velika većina njegove vrednosti, tako rekoći 80%. I se tako mislim da kad slikam, kad radim na slici, da nekako osjećam da i boja i kompozicija i sve ono što je vezano uz stvaranje jedne slike je stvaranje de facto jedne nove prirode, jedne nove realnosti. Onako kako ja gledam na sliku. Murtić se prije 10 godina počeo baviti keramikom, a u posljednje vrijeme on se vrlo mnogo bavi emajlom. U ovom prostoru nastao je već niz radova izvedenih u toj tehnici. Edo, molim vas, šta je za vas najprivlačnije u radu na emajlu? Nekoliko stvari. Prije svega, kao prvo, promjena materijala, to jest promjena tehnike. Drugo, senzacija boje koju pruža emajl. Treće, iznenađenja koje donosi umjetnost vatre. A ima još niz momenata koji meni su već bila od uvijek želja da stvorim nekako, da radim jedno materijale koje je napisivo trajan, koji je pogodan za velike panoje, zidne panoje koji ne uništi stvarno kao tehnika. I ako ima svoju jednu određenu zvonkost i zvučnost boje i materije. Thank you.
Zagrebačkoj je modernoj galeriji 1965. godine Murtićevom velikom monografskom izložbom prvi put sabrano njegovo stvaralaštvo i kritički preispitan Prevaljen put, uz naglašavanje tematskih cjelina i kroz njih slikarevih mijena. Smo ove male povijesti i završavamo je prirodno sa izložbom. I posljednjim pitanjem, da li vi ovu izložbu smatrate konačnim zaključkom iz svega onoga što smo ovdje bar djelimično pokazali, da li ona zatvara cijeli krug ili ostavljate sve mogućnosti i dalje otvorenim? Ja nekako osjećam, kao možda i svaki slikar koji radi, da mu je zadnja slika najbolje djelo. Tako nekako je i rezultat jedne izložbe vjerojatno takav, ali nikako ne bih mogao se zadovoljiti s time da smatram da je krug zatvoren. Pretpostavljam da ću još živjeti, raditi, da još postoji prilično otvorenih puteva za moj rad i za moje stvaranje. Ta je izložba, kako je rekao sam slikar, tek naznačila i otvorila put za njegov daljnji rad. Bila je poticajna, jer će upravo poslije nje nastaviti još intenzivnije istraživati vlastite slikarske mogućnosti na stečenom iskustvu i spoznajama koje su ga učvršćivale u odluci da otvori novu veliku temu. Ta je tema predstavila boju kao osnovni gradbeni element u njegovu stvaralaštvu i oslobodila mu onu iskonsku snagu u njegovoj prirodi koja je upravo puninom slikareva bića progovorila snažnim i slobodnijim potezima kista, jakim zamasima geste u čistopis njegova slobodarskog i radoznalog duha. Konfrontirajući okomice i horizontale u oštrim i silovitim zamasima geste, njegovo će slikarstvo intenzivirati temeljna egzistencijalistička pitanja u kojima je i bio involviran snažni početni impuls slikareve slobodarske prirode, a ona ga je povela u goleme prostore umjetnosti. U njima će njegova slobodarska narav progovoriti kroz onaj isti poriv koji ga je i poveo prema njegovim mladenačkim idealima, tako tragično pogođenim ratnim strahotama. Slučajno Michael Gibson upozorio na njih u ciklusu Oči straha, nastalom toliko desetljeća kasnije. Možda je upravo u tom ciklusu amalgamiran strah, kojega je slikar napokon izbacio kroz ritmički dinamičnu strukturu, komponiranu oštrim, odriješitim potezima, streličastim zamasima kista, udarima ili sječom linija i pravaca, oštrinom grafičkog reza, mrklinama, neizvješnošću, sivilima i tamnim slutnjama. Prijateljstvo rođeno daleke 1939. godine u Zagrebačkom parku Zrinjevac na klupi u sunčano prijepodne, za prvoga dolaska pjesnika Jure Kaštelana u Zagreb, učvrstit će se u istim i bliskim umjetničkim i intelektualnim, ljudskim i političkim uvjerenjima koja su dijelili od tog susreta tijekom ratnih dana u partizanskom pokretu i u višegodišnjoj suradnji. Grafičko-pjesnička zbirka Zavjet za Epetion potvrđuje to umjetničko i profesionalno druženje, njima toliko značajno.
Vukotić na stihove Jure Kaštelana radi seriju grafika u tehnici linoreza, kojom se često, ali i rado izražavao. U ateljeu slikara Latkovića, surađujući s mlađim kolegom Robertom Pauletom, realizirat će grafičke listove na tragu iskustva iz ciklusa Oči straha. U njemu će ponovno otvarati prostore podsvjesnog i iracionalnog, straha potisnutog u dubini svoga bića, kojega je možda nalazio i u stihovima Jure Kaštelana. U njima je tajanstvenost Epetiona prožela oštre poteze grafičkih otisaka u linorezima. Temeljne slikareve interese i u njegovu trajnu preokupaciju svakako treba ubrojiti krajolik. On mu je neiscrpni poticaj i čvrsto uporište u stvaralaštvu. Uvijek se vraćao krajoliku kojega je počeo interpretirati u studentskim danima kao ono polazište u kojemu se i prepoznaje njegova često isticana vitalistička komponenta. Dalmacije, taj trenutak Dalmacije, ljeto je Dalmacije koje mene inspiriralo u niz stvari, a ona me inspirira u svim mojim slikama do sada, manje više. Ja. Koloristički posebno. I čak u kompoziciji, u niz stvari, ja sam uvijek osjećao pejzaž kao jednu bazu svog čitavog mog rada. Ja. Meni priroda je uvijek jedan fenomen koji je uvijek, zapravo skoro bih rekao, zapanjujući. Iznenađujući zapravo i slikarski uvijek na neki način je provokativan. Vi ćete uvijek naći nešto što zapravo priroda stvorila, a da biste vi mogli preko neki svoj osjećaj napraviti tu drugu prirodu. Zovem opet prirodu koja je nastala u obliku jedne slike, jednog dijela, jednog likovnog, jedne likovne senzacije. U krajoliku će uvijek naći sigurnu i uporišnu točku za svoje stvaralaštvo, iz kojeg će šiknuti ona životodajna energija kojom je ovo slikarstvo tako snažno prožeto.
U njegovoj se silovitoj gesti i boji iščitava zapis o svjetlosti. Trag svjetlosti kao autentičan zapis postojanja i slikareve često isticane hedonističke radosti tom životu. Tražiti u krajoliku uporište svojemu slikarstvu u proteklim desetljećima i u brojnim inačicama razvidna je konstanta u kojoj je impostiran trajni slikarev poticaj. Malene vale, čempresi, borovi, vinogradi, plavetnilo mora, kamenjar dalmatinske obale, prozračno plavetnilo neba, kuće na osami i brojni drugi prizori tek su neiscrpna riznica iz koje slikareva ruka vješto bira, citirajući iz mediteranskog ozračja i podneblja njegovu jedinstvenu ljepotu. U klasičnom Murtićevu postupku predložak nije uskraćen svojih narativnih sastavnica, niti mu se zatire ili skriva jasnoća njegova ishodišta. Koliko god on bio tako snažno nazočan, nije pravi slikarev izazov, već prije njegovo slikarsko rastvaranje u boju i svjetlost, kako sam reče, u drugu prirodu. Širokim potezima ili drugi put oštrom, kratkom gestom, ispružene i izlomljene crte, streličasti zarezi, okomite i odriješite linije, grozdaste nakupine uranjaju ili izbijaju svom silinom, bujaju bojama i svjetlošću raskošne proplamsaje energije koja dinamizira organičku strukturu slike. Na retrospektivnoj izložbi u Modernoj galeriji u Zagrebu 2002. godine Murtićev golemi opus potvrđivao je toliko puta isticanu tezu da je riječ o slikaru velike energije i snažne umjetničke individualnosti koja je imala znatnog udjela u promicanju visokih likovnih vrijednosti u našoj sredini. Koncepcijski se djelo iščitavalo u ciklusima od kojih su pojedini snažno odjeknuli na našoj likovnoj sceni i dakako u kontekstu Murtićeva stvaralaštva. Predstavljalo važne dionice bez kojih je nezamislivo sagledati ga u cijelosti i u njegovoj umjetničkoj punini. Voir une rétrospective de cette ampleur de Edo Murtić, c'est pour moi une très grande émotion. Une très grande émotion parce que ce peintre, par certains aspects, s'est tout à fait intégré au langage de la modernité de mon époque, et qui est évidemment la sienne aussi. Et le fait de voir le passage dans les années 50 des paysages de l'Istrie aux paysages de New York, c'est évidemment un grand choc émotif que Murtić a ressenti, que nous tous, quand nous sommes allés là-bas dans les années 50, avons ressenti, et qui montre bien combien la clé de son œuvre réside dans deux concepts fondamentaux. L'un, c'est l'énergie, et l'autre, c'est la modernité. Iznimno plodno i dinamično Murtićevo stvaralaštvo, raznovrsno i kroz brojne cikluse, u minulih 6 i više desetljeća, nazočno je u suvremenoj hrvatskoj umjetnosti. Sigurno ovo intrigantno djelo bilo je na jedan način zanimljivo i pokazati retrospektivno hrvatskoj kulturnoj javnosti. Koja je vaša koncepcija u ovoj retrospektivnoj izložbi?
Nešto u retrospektivnoj izložbi već unaprijed zadano. To je retrospekcija, to pogled unatrag. Znači, ako je opus kao što je Murtićev trajan, ako je tu 6 desetljeća o kojima govorite, onda je naravno svrha retrospektivne izložbe pokazati te godine, ta desetljeća u hrvatskoj likovnoj sferi. Naravno, kritički pristup i retrospektivi postoji. Nije retrospektiva skupljanje svega što se dogodilo u 60 tak godina, nego je retrospektiva nešto što kritika vidi kao najvažnija zbivanja, najvažnije upravo poante toga dugotrajnog razdoblja. Slikarska radost kroz pun kolorit i slobodu je činila zapravo smisao našeg života. I mi smo sa tom slobodom i živjeli, ali i zajedno komunicirali likovno, budući smo iste profesije, pa nam je život prošao i privatno i profesionalno u jednom konstantnom uzbuđenju i u jednom konstantnom zapravo iznenađenju. I to je zapravo ljepota tog našeg zajedničkog življenja. Za ljetnih mjeseci Murtić je u svome ateljeu u Vrsaru stvorio brojna djela. Vrt njegove kuće imao je obilje motiva koje će on često i rado slikati. Terasu s pogledom na more, bujno raslinje, velike grane egzotičnih stabala, mediteransko bilje. U neposrednoj blizini njegove kuće napušteni je stari rimski kamenolom Montracer, koji će magično privući slikara. Je li ga privukao svojom stoljetnom samoćom, žuto-sivom i bijelom gološću kamena, velikih i nepravilnih oblika koje su oblikovale ljudska ruka i vrijeme? Kroz usjekline i pukotine kamena nazire se plavetnilo mora, probija se zelenilo škrtog raslinja ili na samotni čempres tajanstvena šutnja što obavija ove kamene oblike. Često je isticana Murtićeva energija kojom je stvarao brojna svoja djela, utoliko različitim tehnikama. Nije stoga slučajno da je kritika i u tim njegovim značajkama prepoznavala osebujna majstora likovnih tehnika kojima se služio u plodnom stvaralaštvu. U malenoj formi, skici i gotovo svakom detalju, u grafici, crtežu, pastelu ili kada širokim i sigurnim potezima kista radi velike kompozicije na platnu, iščitava se ta snaga Murtićeve geste kao entelehijska, sveprožimajuća energija djela u kojoj se tragovi vitalističkog zapisa zrcale kroz samu radost stvaralaštva. Kada je spominjano da je na početku slikarskog puta tako strastveno pristupao svojemu pozivu, istražujući tajne slikarskog umijeća, tada je već bilo razvidno da će njegova stvaralačka volja i radoznalost duha tražiti svoju izražajnost u gotovo svim likovnim sredstvima i postupcima, težeći sveobuhvatnosti i univerzalnosti.
odnosno iskonska čežnja za puninom životne radosti, što se raskošno otvara u fenomenu prirode koja je tako silovito privlačila Murtića da ju je u svojem slikarstvu sažimao u boju i svjetlost. Vidimo da tu postoji jedna nova orijentacija. On više nije inspiriran samo morem, suncem, stijenom i nebom. Nadahnjuje ga, recimo to tako, sam planet, njegova magma. Čini mi se da je to neko produbljenje u smislu jedne nove duhovnosti. Prozračnost i svjetla mediteranskog sunca nosi Murtić duboko u sebi, slikajući more i prije no što ga je vidio u trešnjevačkom djetinjstvu. Slikao ga je kao metaforu one slobode koja je prožela cijelu mu prirodu, slobode kao duboko imanentne prirodi čovjeka koji se krozanj nastoji realizirati puninom svoga bića. Slobode koja određuje njegovu demijuršku projekciju u metafizičke prostore koji čuvaju božansku narav, koja uvijek budi i potiče uzvišeno u čovjeku, koja razmiče granice zemaljskog prema visinskom i nebeskom, kamo je težio slobodarski Murtićev duh, otvarajući i šireći te prostore slobode u svojemu stvaralaštvu i u ljudskom i intelektualnom nastojanju da dokuči i ostvari kroz svoja humanistička uvjerenja kojima je ostao dosljedan u toliko desetljećima kušnje i sumnji. Gestom, slikarskom i ljudskom, onom koja ima snage i koja može zagrabiti iz iracionalnog kao zemaljskog, jer pretvara nevidljivo u vidljivo, jer onostranom daruje zemaljske oči, jer može kamen i more, čempres i maslinu, nebo i sunce pretvoriti u organičku i živu strukturu u kojoj će uvijek gorjeti prometejski plamen i poslije 2. siječnja 2005. godine, kada nas je napustio onaj što ga je zapalio. Zapanjujuću snagu, kako kaže Gibson, koja zrači iz njegovih dijela, kritika je i prepoznavala i uvijek naglašavala kao njegovu jedinstvenu i neponovljivu vitalističku komponentu involviranu u njemu kao konstanta. Sada se može vidjeti da je put kojim je krenuo prije toliko desetljeća obilježen slikarevom osobnošću, a ona će ostaviti, malrovski rečeno, duboku brazdu za sobom, čije tragove prepoznajemo još od njegovih studentskih dana i pratimo kroz dugo razdoblje i brojne cikluse, otkrivajući duboku povezanost tog uistinu impozantnog opusa. Radeći gotovo u svim slikarskim tehnikama i iskušavajući i zagovarajući najsilovitije i među prvima u nas slobodu stvaralaštva kroz njegovu estetiku apstraktnog poimanja, Murtić se prometnuo u njegova najprepoznatljivijeg protagonista. Nije međutim odustajao od onih vrijednosti u slikarstvu koje je zagovarala njegova figuralna inačica.
Ta se njegova sastavnica prepoznavala i u njegovoj osobi, koja je pljenila neposrednošću u komunikaciji i jasnoći vlastitih stavova, i umjetničkih i društvenih. Te je vrijednosti nosio u sebi i izgrađivao od razdoblja trešnjevačkog djetinjstva i mladosti, ispunjene idealima slobodarskog i pravdoljubivog duha, nadahnjujući njime svoje stvaralaštvo u svim ciklusima. Murtić je tražio i, kao što bi rekao Picasso, nalazio u svojem slikarstvu likovni jezik kojim je znao reći te duboke istine svoje i prirode kojoj se utjecao kao svom trajnom i čvrstom uporištu. Na tim je premisama gradio sintezu tih dviju priroda u jednu jedinstvenu, u svoju umjetničku i ljudsku slobodu koju je promicao autentičnom snagom i u brojnim izložbama. Od Pariza i Londona, Rima, Milana, Njujorka, Trsta, Minhena, Beča, Ljubljane i Zagreba. Uvijek šireći prostore slobode svojoj ljudskoj prirodi, iz koje je bujala silnom energijom u radosnom stvaralaštvu, dajući puninu smisla davno izgovorenim slikarevim riječima. One su sada ipak promijenile redoslijed, ali ne i smisao. Moj se život temeljio na mome stvaralaštvu. Pozivaju nas na dijalog koji ovo djelo neće prestati voditi s iskonskim počelima svoje slikarske prirode i umjetničke slobode.